Nastupilo je 100-ak mališana iz osnovnih škola sa područja opštine Bogatić koji su oduševili oko 500 gledalaca. Da ti svoje srce predam, da ti staru majku gledam, mi to bez krio. Vesela fuzija igre i pesme završena je zajedničkim nastupom dece sa zvezdama poslednje Beovizije, Aleksom Jelićem i Janom Štajdohar. Organizovan pod pokroviteljstvom opštine Bogatić.